Za 7 mjeseci urednog nerada, skupštinski zastupnici u Unsko-sanskom kantonu su uredno primali platu i paušali. Zastupnici su vjerovatno, ja to ne mogu tvrditi, mogu za sebe tvrditi, znači su dobijali plate, sad zadnja plata kasnije, isplaćene su obrazovanje, prvo srednje, osnovno, sad će se platiti MUP, a zastupnici su zadnji i vlada će biti zadnja zbog jednostavno slabijeg punjenja budžeta. Mi iz kluba SDA smo upozorili vladajuću većinu da dnevno skupština kantona košta građana kantona 6.000 konvertibilnih maraka i minimum onoga što skupština može uraditi je da redovno zasjeda u skladu sa svojim ustavnim ovlaštenjima. S obzirom na to da je evidentno slabije punjenje budžeta i da kasni isplata plata budžetskim korisnicima, nijedan od 30 izabranih predstavnika naroda na sjednici nije zvanično predložio umanjenje niti ukidanje plata i paušala, osim pojedinih koji su to predlagali interno. To se za sada još uvijek nije desilo, ali ja se nadam da hoće. Što se mene lično tiče, ja sam još uvijek za takvu ideju. Spremna sam to uraditi sama ako bude bilo potrebe, ali onda neće imati tu dovoljnu efikasnost. Tako bih voljela da se to desi ipak sa punim brojem skupštinskih zastupnika i ne samo zastupnika. U tom smislu ja bih svakako voljela da to urade i naši ministre zajedno sa premijerom. Zastupnica naše stranke u Skupštini Unsko-sanskog kantona Vildana Alibabić kaže kako bi zastupnike trebalo plaćati po učinku. Postoje ljudi koji rade i postoje ljudi koji ne rade. I to narod može prepoznati. Ljudi tačno mogu prepoznati koji zastupnik je vrlo aktivan i koji radi, koji zastupnik nije aktivan. E, ja bi takva mjerila napravila, da se uvedu mjerila, da budemo plaćeni po nekakvom učinku. Znači, ako radiš, ako imaš dokaz da si radio, plati, ako ne radiš ništa, a takvih ima nažalost jako puno, zašto on onda prima pare? Pitali smo i građane Bihaća šta misle o primanjima zastupnika koji za 7 mjeseci održe 3 sjednice. Ne znam šta bi rekla. I mi, niti imaš penzije, niti imaš ništa. A oni rade šta hoće od nas. Sin i snaha ostali bez posla, niko ništa ne pita. Ne znam iskreno šta da kažem. Tako je, kako je, takva je situacija i ja to ne mogu ništa. Uzmu i plata, ne rade ništa. Po meni bi trebali da se solidarišu sa ovim narodom. Trebalo bi da donesu nekakve odluke kojima se drastično trebaju smanjiti njihove plate. U sali Skupštine Unsko-sanskog kantona sjede jedni od najplaćenijih skupštinskih zastupnika u Bosni i Hercegovini. I kad ne rade po više od pola godine, primanja im redovno liježu. Alim Dedić, BHT1, Bihać.